Dobar dan i dobrodošli u moj novi vlog, novu emisiju. Danas radim prelistavanje dnevne štampe britanske sa BBC-a. Znači da vidimo šta se dešava ovdje kod njih, šta oni pišu. Tragičan kraj za maloga onoga što je pao u bunar u Maroku. Šta kaže ovdje? Rusija 70% spremna za invaziju na Ukrajinu prema ovim američkim izvorima. Šta još ima? Madagaskar u velikom problemu, katastrofalnom. Dobro. Trump je pogrešio što je pokušao da spreči Bajdena da pobjedi. Dobro, da vidimo dalje. Izraelski Mossad, tajna služba Izraela, optužena da se infiltrirala u Iran. Šta kaže ovdje? Ukrajinska kriza. Momak je dao život za Ukrajinu. Da vidimo ovdje šta piše za Rusiju. Ruske snage vežbaju u rejonu Rostova prošli mjesec. Rusija je skupila oko 70% vojne snage potrebne za punu invaziju na Ukrajinu u sljedećim nedeljama, kažu oficijalni izvori iz Amerike. Zemlja se očekuje da će biti zamrznuta i tvrda u februaru, omogućavajući Moskvi da dovede više teške mehanizacije. Rusija kaže da ima više od 100.000 vojnika spremnim na granici, ali opovrgava planove za napad. Američki izvori nisu dostavili potrebne informacije za ovaj napad. Oni kažu da informacije se baziraju na špijunskim izveštajima, ali nisu u mogućnosti da dadu više detalja zbog senzitivnosti materijala, zbog poverljivog materijala. Oficijalni izvještaji isto kažu da ne znaju da je ruski predsjednik doneo odluku da preduzme takav korak, dodajući da diplomatska solucija još uvijek je moguća. Da li se Rusija priprema za invaziju? Kako ćemo znati da li je počela? Pa u zapadnim medijima se slabo zna da su recimo sve ove zapadne kuće prestale da izvještavaju tamo sa istoka Ukrajine. Znači njih su odsekli, nikakve novosti ne mogu da se probijaju u zapadne medije sa istoka Ukrajine. Tako da trenutno ne znamo nekakve prave informacije šta se dešava.
according to reports, ako je verovati reportima, kaže, ruska invazija na Ukrajinu bi mogla da proizvede oko 50.000 civilnih žrtava. Oni isto predviđaju da bi napad mogao doći na glavni grad, Kijev, u roku od par dana. To bi moglo da proizvede milione izbjeglica. Additional US troops. Dodatne američke snage su došle u vojsku kao deo podrške zapadnim ovim članicama, zapadnim članicama NATO alijanse u regionu. Prva grupa je sletela u Rzeszów, u jugoistočni deo zemlje u subotu. Bidenova administracija je obelodanila pre jedan dan da će poslati još dodatnih 3.000 vojnika u istočnu Europu. Moskva kaže da su njene snage u tom regionu zbog vojnih vežbi. Ali Ukrajina i zapadni saveznici su zabrinuti zbog Kremlja što planira napad na Ukrajinu. Dobro. A ništa posebno, znači ništa posebno ovdje što se kaže na zapadu, ništa novo. Oni je dalje napadaju Rusiju i to je to. Ne odustaju od Rusije nikako. Da vidimo što se radi u Africi. Vesti iz Afrike. Ovaj mali je nastradao jednik. Nek mu je laka crna zemlja u Maroku. Ništa nema novo ni iz Afrike. Ništa posebno zanimljivo. Ko šalje naoružane bespilotne letjelice u Etiopiju? Ajde da vidimo to, možda ima nešto zanimljivo. Konflikt u Tigru. Šta mi znamo u vezi ovih bespilotnih letjelica, napada bespilotnih letjelica u Etiopiji? Moj narode. Dosta je ljudi poginulo već u tim vazdušnim udarima u severnoj Etiopiji, regionu Tigra. 8. januara atak je... Joj, moj narode. Ratovi na sve strane se vode. Na sve strane, moj narode, samo ratovi. Šta je ovo? Satelitski imidži iz polovine decembra otkrivaju da turski samo ovi bespilotni dronovi TB2 stacionirani su u bazi Bahirdan u etiopijskom vazdušnoj bazi, etiopijskoj vazdušnoj bazi. Sada su u dometu napada. Ne znam šta da vam kažem, nisam pametan.
Eto, to bi bilo to za sad. Prelistavanje britanske štampe sa BBC-a. Ako niste, zapratite kanal, pa se vidimo u nekom novom videu. Ćao.